just got them. Kao što sam rekao, Hyundai Gears, ako morate se sjećate na autobuča Vili, Peugeot E-Z, autobuča Auto Expert, Astra GTC UPC, Auto Vili, MC4, Servis i Kruđa Radić. Evo ga, evo, Hemis. Sovio je snad, stazu, zavodio. Ultima Komerski, aprosi. Registarskih oznaka PP 009. Sve po PS-u, to Dubravko po PS-u se znači. Slabiji motor od... Ne. Ima Hyundai Getz. Thank you.
tački bijeloj. Prva tača bila, da se čuva ono na najjače. Bijeli peo, kroz prozore i van. I to tača zastane, a onda su stare dva tača. Spera, koji grše taj peo, njeličko bijelo. Zbog vaše sigurnosti, pa vas molim lijepo da poštujete pravila organizatora. Dakle, Reno Clio, Ivana Pesnića. Od dodatne opreme imamo naljepnice i natpis za Slavoniju, Marda i šta se pjeniš, osječko pivo. Dajte, Davor, jedan pljesak, ipak je on outsiderist gore kod nas iz Zagreba. 28.05. Bravo, majstori. Ajde. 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 Aj